شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم فقد ترك أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعد إلا حالك فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وسنزحل الله سبحانه وتعالى pošto smo donijeli salavat i selam na našeg posljednjeg poslanika i na Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, poštovane sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Radi podsjećanja, mi smo i dalje u našem serijalu koji govori o gajbu, govori o skrivenim stvarima, a ono što možemo svrstati u skrivene stvari jesu informacije koje nam predstoje, događaji koji nam predstoje. Mi duboko vjerujemo u njih, na osnovu onoga što smo obavješteni iz Kur'ana i Sunneta našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iako još uvijek niko nije doživio. A vjerovanje nam se povećava onog trenutka kad pogledamo one informacije iz prošlosti koje su se obistinile. Pa večeras ćemo djelimično se dotaći tih nekih stvarima, da ćemo akcenat staviti na one stvari koje tek predstoje. Prošli put, radi podsjećanja također, govorili smo o osobama koje se trebaju pojaviti prije nastupanja sudnjeg dana, pa govorili smo o tim, da kažem, titularima, govorili smo da je samo poslanstvo, dolazak Muhammeda sallallahu alaihi wasallam kao poslanika i jedan od preznaka sudnjega dana. U jednom hadisu je izrečeno kako će ići ta etapa vladavine u islamskom umetu. Pa se govori vladavina našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zatim vladavina pravednih halifa poslije njega koji će biti na postulatima poslanstva, zatim će biti to vladari halife koji će nasljeđivati jedan drugog, poslije toga će doći oni vladari koje će tjerati ljude, bit će obavezni ljudi zbog sile njihove da ih slijede. Od onih osoba koji su također najavljeni da će se pojaviti do sudnjeg dana jeste osvajač Istanbula. Divan li je vojskovođa i divna li je vojska. I hvala Allahu, mi smo svjedoci toga, odnosno naša historija je svjedok toga da se to već desilo. I hvala Allahu, poslije tog osvajanja Istanbula i muslimani, dobri Bošnjani su prepoznali i uvidjeli i oni su primili islam. Zatim, poslije toga spominje se pojava halife koji će puno dijeliti, spominje se i čovjek iz loze Kahtana, zatim smutljivac koji će biti iz poslanikove loze i tri velike fitne koje su vezane za to vrijeme, zatim pojava zulumčara koji će ljude udarati bičevima, pojava lažova koji će se proglašavati poslanicima i u hadisu se konkretno kaže 30 njih. Naravno, daleko je više bilo osoba koji su se proglašavali poslanicima, ali ovdje je poenta 30 njih koji će ostaviti neki trajni trag u svojoj zajednici i u svojoj okolini, a odmah poslije poslanikove sallallahu alejhi ve sellem se pojavilo njih četvorica i pojavila se i jedna žena među njima. Zatim, pojava Ahmaka Luka'a ibn Luka'a, u tefsirima se govori u objašnjenjima da je to u stvari maloumnik, sin maloumnika, da će on vladati i posjedovati zemlju. Zatim pojava Džehđeha, čovjeka koji će puno vikati. Zatim pojava lažova i smutljivca koji će puno ubijati iz plemena Sekav. Zatim čovjeka od Sufjanovića, mnoštvo rimsko-bizantijskih potomaka, a malo Arapa. I to su uglavnom o nekim neki detalji i neke osobe koje se trebaju, neki su se već pojavili ili oni koji se trebaju pojaviti do sudnjeg dana. Mi ćemo danas, večeras nešto progovoriti i u tome pokušati skratiti onoliko koliko budemo mogli u jednoj jako opširnoj temi, a to je pojava raznih fitni i velikih događaja prije nastupanja sudnjeg dana. Ono o čemu nas je obavijestio naš poslanik sallallahu alaihi wa sallam, to je fitne, to je poznat izraz i melahim. Melahim je jako krupni, jako veliki događaj, krvavi događaj koji će se pojaviti u čovječanstvu. Na početku prisjetio bi
i sebe i vas na hadis koji je prenio Zaid ibn Thabit radijallahu anhu, u kojem je poslanik sallallahu alaihi wasallam naredio i objasnio i rekao: ta'awadhu billahi minel fiten ma zahra minha wa ma batan. Od Allaha tražite utočište od fitni, onih koji su se pojavili i onaj koji će se pojaviti, odnosno one koji su vidne, one koji nisu. Naš poslanik sallallahu alaihi wasallam je ovdje uputio jako koristan, jako važan savjet svojim sljedbenicima. Utičite se Allahu, od Allaha tražite zaštitu od smutnji koje su vidne, koje nisu, koje su se pojavile ili koje će se tek pojaviti. Mislim da ove upute, pogotovo ovaj hadis je zabilježen kod imama Muslima, mislim da je ova uputa jako važna i mislim da je ovaj savjet jako važan. I naš ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije izrekao tek tako. I interesantno je obraditi nekada temu posebno koje su to stvari za koje nas je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavezao i naredio da tražimo utočište kod gospodara svjetova od tih stvari. A evo jedna od njih je od fitni koje su se pojavile ili koje će se tek pojaviti. Huzejfa radijallahu ta'ala anhu svojim govorom pojašnjava koliko su smutnje i koliko su fitne pogubne, pa kaže da alkohol ništa više ne pomuti razum nego što to pomuti fitna, smutnja. Ništa pijan čovjek, šta utiče alkohol na pijanca, koliko može uticati fitna i smutnja na pojedinca. Zatim, na drugom mjestu kaže, bit će smutnje koje će pomutiti razum ljudi do te mjere da nećete moći sresti razumnog čovjeka. Tolike fitne i toliko je smutnje da Huzejfa radijallahu ta'ala anhu govori do te mjere da nećete moći sresti razumnog čovjeka. Ovo je zabilježio Nuaym ibn Hammad u svojoj knjizi Al-Fitan. Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu kaže, bojim se za vas smutnji koji će biti poput noći i u tim smutnjama će umirati srce pojedinca kao što umire njegovo tijelo. Vidiš, čovjek živ, ali srce mrtvo. Srce mrtvo. Pod uzrokom i pod posljedicama smutnje i fitne koje će se dešavati. I ovo je također zabilježio Nuaym ibn Hammad u svojoj knjizi Al-Fitan. Huzejfa radijallahu ta'ala anhu upitan je o najgorim smutnjama, pa je rekao da je to da se ponudi čovjeku dobro i zlo, a on ne zna kojim putem treba krenuti. Tolike smutnje da ne može da prepozna. A kad govore ulema, kad govori o fakihima, to pogotovo spominje Šejhul Islam Tejmije, kaže, nije fakih onaj, nije razuman čovjek, nije to pronicljivost, nije to učenost, osoba koja između dobrog i zlog zna da izabere da kao ovo je dobro. To zna svak. Pronicljivost je da između dva zla znaš prepoznat koje je manje i dva dobra da znaš prepoznat koje je prioritetnije. Doći će fitne kad ti se predoči dobro i zlo i ti zbunje, ne znaš kojim putem trebaš krenuti. I Huzejfe opisuje ovo kao najteže fitne koje će nastati do sudnjeg dana. Halid ibn Velid, radijallahu ta'ala anhu, Halid ibn Velid, sjećate li se i jedne izjave od Halid ibn Velida? Jednu izjavu da ste čuli o Halid ibn Velida. Vjerujte, ja kada sam naišao na ovu izjavu, malo mi je baš bilo interesantno, jer se ne sjeća puno izjava da je prenešeno od njega. On kaže da opisuje ovo, njegova definicija smutnje, kaže, jeste kada se u jednom mjestu, u erdu, znači mjestu zemlji, jednoj pokrajini rade grijesi i ti želiš da napustiš to mjesto zbog tih javnih grijeha, ne odgovara ti to mjesto zbog uticaja okoline, pa ne nađeš ni jedno drugo mjesto koje je bolje od toga. E kaj, to su fitne. Je li vam poznato? Nađite, evo, ne odgovara mi, u Tuzli mi ne odgovara da živim. Ja ću da preselim, gdje ću da preselim? Gdje će to da bude bolje meni nego što mi je trenutno u Tuzli? Ili će mi biti nešto bolje nego što mi je trenutno u Sarajevu? Recite mi koje je to mjesto gdje ja mogu da odselim, gdje nema javnih griješenja, gdje nema javnih harama. Znači, nema ga. Nema. To je, ako nije ovo opisano naše vrijeme, ja ne znam koje je vrijeme opisano. I ovo je zabilježeno kod Ibn Ebi Šejbe u njegovom Sunnefu i to je eto od izjava Halid ibn Velida koje bih volio da ostanu u našim glavama. Od prvih smutnji u umetu koje su najavljene jeste ubistvo Osmana radijallahu ta'ala anhu i Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu, prenosi da Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: teduru ruha l'islam li 35 au li 36 au li 37. Kaže ruha
plodovi islama, u islamu će biti dobro, zajednica će biti dobra, znači u tom kontekstu, plodovi islama će biti sve do 35. ili 36. ili 37. Pa zatim kaže da će poslije toga biti problemi, ko bude uništen, slijedimo sudbina onih koji su uništeni. Ako bi i opstao njihova vjera, a ovdje se mislim koliko bi i ostala njihova vlast, neće preći više od 70 godina. Pa kada je 70 godina u odnosu na ono što je prošlo ili ono što je ostalo, kaže ono što je ostalo, ono što je ostalo. Jako precizan hadis našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tačno godina 35. ili 36. ili 37. A ono što ostane od 20 do 70. Poslije toga. Kaže Ibn Athir, rahmetullahi ta'ala alejhi, ako se misli na 35. onda se to odnosi na ubistvo Osmana radijallahu ta'ala. Ako se odnosi na 36. onda je to bitka kod Deve. Ako se odnosi na 37. onda je to bitka na Sifinu. A ne to bitka na Sifinu. Tačno, događaj za događaj. 35. će se desiti nešto krupno, 36. će se desiti nešto krupno, 37. nešto krupno. A 70 godina poslije toga ljudi koji imaju vlast ostaće bez nje. Beno Umeje, ljudi koji su poslije toga držali vlast, vlast su držali do 132. zvanično. Ali njihova vlast počela slabiti Horosanskom inicijativom. Kada je Horosan ušao u islam, tu se pojavila inicijativa da se suprostaju Benu Umeju kako bi osvijetili sve ono što se dešavalo po pitanju poslanikove porodice. Znači, Horosanskom inicijativom, a Horosanska inicijativa se upravo desila 70. godina. Upravo se desila 70. godina i tada pogotovo javlja se kod Benu Umeje pretjerana želja za vlašću, pretjerana posvećenost dunjaluku, slaba briga o umetu, ono što se vehnom zove u hadisima. Sauban radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu u kom je spomenuo da mu je Allah predočio istok i zapad, dao mu je uvid da vidi cijelu zemlju sa istoka i sa zapada, pa je vidio da će islam doprijeti do krajnjih tačaka istoka i zapada. Pa kaže, vidio sam da ćemo osvojiti crveno i bijelo blago, odnosno osvojit ćemo mi i zlata i srebra. I tada u tom hadisu se kaže da neprijatelj nas neće moći istrijebiti, ali ono za što se za vas bojim jesu zabludjele vođe. I tada je izrekao, وَإِذَا وُدِيَ سَيْفِ أُمَّتِي لَمْ يُرْفَعَ عَنْهَا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Ukoliko se podigne sablja, ukoliko se uspostavi sablja, ukoliko počne krvoproliće u mom umetu, neće prestati sve do sudnjega dana. Sve do sudnjega dana. Zato je, opet u hadisu nastavlja naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, govori o povratku širka među Arapima, o istrebljenju Arapa i govori o pojavi 30 lažnih poslanika i govori, i pored toga, pored svih ovih stvari, na kraju govori, bez obzira na sve to, u mom momentu će konstantno biti jedna skupina koja će biti javno na istini, niko im neće moći naškoditi, niko im neće moći ugroziti njihov islam sve dok ne nastupi sudnji dan. Ashabi su dobro znali da onog trenutka kada počne među muslimansko krvoproliće, nikad više neće stati. Prvo pitanje koje je Omer radijallahu ta'ala anhu, pošto je bio atentat izvršen nad njim, kada je se uspio osvijestiti, pitao je dva pitanja. Prvo pitanje koje je Omer radijallahu ta'ala anhu pitao kada je ušao, gdje su muslimani završili sabah namaz. A drugo pitanje je bio kome je ubio, ko je izvršio ubistvo nad njim. A to mu je bilo jako važno da zna je li od njegovog ubistva počinje ta dignuta sablja u umetu. Je li od njegovog ubistva počinje to krvoproliće u umetu. Pa kada su mu rekli da je to u stvari idolopoklonik uradio, vatropoklonik, jako mu je bilo drago. Znači, alhamdulillah, kad nije musliman, što da se ja na sudnjem danu opet ne bi potezo sa njim, jel imao on pravo, nije imao pravo, imao on dobrih dijela, ili nema dobrih dijela. I znao je da ne počinje krvoproliće od njegovog ubistva. Tirmizi bilježi od Ibn Omera da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike spomenuo smutnju koja će se desiti, pa je pokazao na Osmana i rekao, tom prilikom će biti nepravedno ubijen. Živi u vrijeme poslanika,
pominje smutnje fitne koje će nastati, pokazuje Osman i kaže ovaj čovjek će tada biti nepravedno ubijen. Tirmizi ibn Mađer, Hakim od Murra ibn Kaaba bilježe da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže Murra ibn Kaab, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako spominje neke smutnje, spominje neke fitne koje će se desiti i tada je prošao jedan čovjek, umotan je bio, nisam mu vidio facu. Pa je rekao, evo ovaj čovjek će te prilike u tim smutnjima biti na pravoj strani. Pa kaže, ja sam ustao, prišao mu, otkrio mu lice i vidio sam da je Osman ibn Affan. I okrenuo se prema poslaniku i rekao, jel ovaj? Pa kaže, taj. Znači, potvrdio da, da je riječ o Osmanu, Osman ibn Affanu. E, Tirmizi ibn Hakim bilježi od Ajše, radijallahu anha, da je vjerovjesnik, sallallahu ta'ala, alaihi wa sallam, jedne prilike rekao, Osmane, moguće da će ti gospodar svjetova skrojiti jednu košulju. U smislu da će ti gospodar svjetova dati jednu obavezu. Pa će munafici htjeti tu košulju da skinu sa tebe. Htjet će tu obavezu od tebe da skinu. Nemoj im to dozvoliti sve dok me ne susretneš. Znači sve dok ne dođe do susreta između mene i tebe, odnosno dok ne dođe do smrti. Tirmizi bilježi da je Osman u danima ubistva, u tim dramatičnim događajima, kada je bilo opsada nad njim, rekao, jer ljudi su se, pa dobro, isplatili se ovo. Možda bi trebao da odustaneš od vlasti. Pa je rekao, meni je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nešto povjerio i nešto rekao, ja to neću da iznevjerim. Znači, neću odustati zato što sam dobio emanet od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Thakir od Zaid ibn Thabita bilježi da je čuo vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, svratio mi je Osman baš kada se kod mene nalazio jedan melek i melek mi je rekao, ovo je šehid, mi meleci se njega stidimo. Tada tim nemilim događajima počelo je među muslimansko krvoproliće koje nikada nije prestalo. Poslije toga je uslijedila bitka kod Deve koja se desila 36. Zatim bitka na Sifinu koja se desila 37. I pogledajte bitka na Sifinu kod Buhari i Muslima je zabilježen hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, sudnji dan neće nastupiti sve dok se ne sukobe dvije ogromne skupine. Među njima će se rasplansati teški rat, a ono na čemu će biti, bit će identično. Biće jako blisko. Jako blisko. Na Sifinu se upravo to desilo. Jako identično i jako blisko, ali je opet došlo do krvoprolića. Poslije bitke na Sifinu, sljedeće godine će se desiti bitka na Nehrevanu, zatim 40. godine će biti ubijena Alija radijallahu ta'ala anhu, 49. će biti ubijen njegov stari sin Hasan, 61. bit će ubijen Husein, Abdullah ibn Zubair će biti ubijen 73. godine, Hadžad ibn Yusuf će harati umjetom od 70. do 95. hidžretske godine i tako iz godine u godinu kad bi analizirali vidjeli bi da nije prošla ni jedna godina, da nije bilo među muslimanskog sukoba i sve to umjet proživio i preživio i nastavio je dalje i mi smo alhamdulillah svjedoci toga i mi smo plodovi toga i dalje se alhamdulillah uče ezani sa džamija i dalje se obožava Allah subhanahu wa ta'ala. Samo u Bosni i Hercegovini preko 2000 džamija ima. Samo u Bosni i Hercegovini preko 2000 džamija, prije rata je bilo oko 1300. Tako da su to, alhamdulillah, fini pokazatelji i opet treba posmatrati optimistično. U preznake sudnjega dana spada i pojava različitih frakcija koji su u koliziji sa poslanikovim učenjem i sa onim na čemu je bio naš poslanik i njegovi ashabi. Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu prenosi da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jevreji će se podijeliti na 71 skupinu, kršćani će se podijeliti na 72, muslimani će se, mu'mini će se podijeliti na 73 skupine. I objašnjava da će svi biti u vatri izuzev jedne, oni koji budu sa džematom, oni koji budu središnji dio umeta. Jedna od tih firki, jedna od tih skupina i prva koja se pojavila jeste Haridžijska skupina. Oni su u samom startu bili na strani Alije radijallahu ta'ala anhu i u njegovom taboru, ali su se odmetali onog trenutka kada je Alija radijallahu ta'ala anhu bio spreman da napravi kompromis kako ne bi više se ubijali muslimani. Njima to nije odgovaralo i napustili su ga, otišli su u jedno selo u blizini Kufe, selo se zove Harura. Tako da se i oni, jedan od naziva Haridžija su Harurije. Harurije po mjestu gdje su se prvi put stacionirali. Od njihovih učenja, od učenja Haridžija, jeste da su smatrali nevjernikom svakog onog ko učini veliki grijeh.
popio si alkohol, postao si odmah nevjernik, znači da bude jasno, kamata, svaki od velikih grijeha koji su spomenuti, kod njih odmah postaješ nevjernik. Jel stali na tome? Nisu. Smatrali su nevjernikom Aliju radijallahu ta'ala i Muaviju radijallahu ta'ala anhuma. Ali je najbolji čovjek tog vremena, smatrali su ga nevjernikom, a i Muavija je jedan pisar Allahove objave. Smatrali su dozvoljenim ustanak na imama griješnika, znači vođa im se ne sviđa, hajmo se organizirati, povest rat protiv njega, pa ga skinuti ako možemo, ratovat ćemo, vidjet ćemo šta će biti. I ako je griješnik, a ako je nevjernik, onda da ne pričamo. Pozivali su, sebi su pripisivali da posjeduju znanje. Znači mi smo učeni i bili su karakteristični zato što su mnogo ibadetili. Sebi su pripisivali znanje i mnogo su ibadetili. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio i opisao ove ljude i rekao: "Yahruju fi akhir az-zaman qawma ahdathu asnas fa hawl ahlam." Kaže, pojavit će se pred sudnji dan ljudi nezrelih godina, mladost. Prva osobina koja je kod tih ljudi jeste mladost. Zatim, kaže se, ograničenog razuma, maloumni. Spominje se da će učiti Kur'an, ali im to učenje neće prelaziti grkljan. Zbog brzine njima je bitno da oni prouče ono što su sebi zacrtali, a i zbog razumijevanja. Šta znači to? To njega ne interesira. Šta znači to što si pročitao, Allaho robe? Samo je važno da ja izrecitiram. Napuštaće vjeru, kaže se, govorit će govorom najboljih stvorenja. Znači, kad ga poslušaš, Kur'an, sunne, da sudimo po Allahovom zakonu, protiv nepravde, da islamska država, kad povrate hilafeta, srce ti ovoliko kad ih slušaš. Kad pogledaš šta rade, Allah dragi da sačuva. Još dođu ispred džamika, teško li se vama kad dođe islamska država? On došao muslimane u džamiji da prepada islamskom državom. Subhanallah, subhanallah, sufahul ahlam, baš su malomnici. Napuštaće vjeru isto kao što strijela prođe kroz svoj plijen, kao što metak prođe kroz svoj plijen, samo prođe. E, tako i po pitanju njihovog islama, i ukoliko se budemo sreli umjet, ukoliko se bude sreo da je ubija, da ima veliku nagradu zbog njihovog likvidacije, ali to već nije naš dio posla. I ovaj hadis zabilježen kod imama Buhari i kod imama Muslima. Među muslimanski sukobi su nastali tada i naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne sukobe dvije ogromne skupine iste vjere, naše vjere, muslimanske vjere. Kaže, bit će to veliko krvoproliće. I ovo je zabilježeno kod Buhari i kod Muslima. Moguće da se to odnosi na malo prije spomenutu bitku na Sifinu. Tada je poginulo 100.000 muslimana. 100.000 muslimana je poginulo, ashabi na jednoj i na drugoj strani, i to se desilo na desnoj obali Eufrata 36. godine po hidžri. Zatim, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, pred sudnji dan pojavit se mnogo ubistava, ali ne ubistava nevjernika, nego ubistava između mojih sljedbenika, tako da će čovjek sresti svoga brata i ubiti ga. Čovjek će sresti svoga brata, smatra ga bratom, i ubije ga. Od većine ljudi toga vremena bit će oduzeta pamet. Slijedit će i oni koji su slaboumni, i većina će misliti da su u pravu, a oni neće biti u pravu. Ovo je zabilježeno kod Ibn Mađa, Ahmeda, El-Bezare, Bujale i Ibn Ebi Šejbe. Gdje možeš biti u pravu da ubijaš muslimana? Gdje možeš biti u pravu da ubijaš, a on smatra da je on u pravu? Danas smo svjedoci mnogobrojnih skupina unutar umeta koji tvrde da oni drže ekskluzivno pravo po pitanju razumijevanja vjere i da su oni ti koji su na pravom putu, da oni baštine tu nepotvorenu istinu. Ove predaje trebamo uzeti sa maksimalnim oprezom i trebamo uzeti pouku iz njih, sve ono što vodi među muslimanskim sukobima i problemima, da toga se klonimo, da od toga bježimo. Od velikih događaja koje očekujemo, sve su ovo neki događaji koji su se najvjerojatnije već desili, ali od događaja koje očekujemo, ono što kaže Muaz ibn Džebel radijallahu ta'ala anhu, da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Umranu bejtil maqdis harabul jathrib, wa harabul jathrib hurujul malhame, wa hurujul malhame fethul konstantinije, wa fethul konstantinije hurujul deđal." Hadis je zabilježen kod Ahmeda i Abu Davuda, Tirmizi i Šejh Albani ga smatra vjerodostojnim. Pogledajte redoslijeda. Kaže, procvat Bejtul Maqdisa
znači opustilost Jesriba, opustilost Medine. Procvjeta će Bejtul Maktis, ali Medina će biti nenaseljena. Pa kaže, opustilost Medine, Jesriba znači događaj velikog okršaja. A veliki okršaj znači oslobađanje Konstantinopolisa, a to je u stvari drugo oslobađanje Konstantinopolisa. Oslobađanje Konstantinopola znači pojava Deđala. Eto redoslijeda. Bejtul Maktis procvjeta, Medina se gasi. Medina se gasi, u stvari dolazi do velikog sukoba. Poslije velikog sukoba dolazi do osvajanja, ponovnog osvajanja Istanbula. Poslije osvajanja Istanbula dolazi Deđal. Dolazi Deđal. Od predznaka sudnjega dana i ono što možemo ovdje izvući i ono što će se desiti jeste borba Jevreja protiv Muslimana. Borba Jevreja protiv Muslimana. Ibn Omer radijallahu ta'ala anhu prenosi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: protiv vas će se boriti Jevreji, pa će ti nadvladati i tada će kamenje govoriti: o Muslimanu, evo Jevreja iza mene, ubij ga. Ovo je zabilježeno kod Buhari i kod Muslima. U drugom predaji se kaže da će drveće također govoriti: o vjerniče, o Allaho robe, iza mene Jevrej dođi i likvidiraj. Ne znam šta je veće čudo i šta je veći fenomen i šta je za nas zvuči čudnije. To što će govoriti drveće i kamenje i to što ćemo mi moći da pobjedimo Jevreje. Mislim da je obje stvari za nas današnje percepcije izgleda jako čudno. Sve u svemu, događaj se malo pomalo približava zbog nepravde i dominacije i demonstracije sile nad Palestincima. Očito je da je ovaj predznak sudnjeg dana veoma, veoma blizu i da će se ako Bog da uskoro obistiniti. Da će se uskoro obistiniti. Mada ovdje na osnovu dodatnih nekih predaja da se zaključiti da je ipak riječ o pobjedi koja će doći na rukama Isa alejhiselam. Jer je poznato da će Deđala slijediti 70.000 Jevreja. 70.000 Jevreja, pa pošto Deđal bude ubijen, onda će biti se obračunato i sa Jevrejima, ali inšallah tala da to ne isključuje jedno drugog, da pobjeda nad Jevrejima može doći i ranije. Od velikih preznaka sudnjega dana i velikih događaja pred sudnjim dan jeste borba kršćana protiv muslimana. Borba kršćana protiv muslimana i historija muslimanske i kršćanske događaja i življenja i postanja prepuna je raznih događaja. Ima u njima i mirovnih sporazuma i primirja, ima i ratova i sukopljavanja. I danas se u određenom dijelu Dunjaluka vode borbe protiv kršćana, u drugoj dijelu Dunjaluka smo u mirnodopskim odnosima sa njima, tako da nije jednolično. Naš vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je objasnio i rekao: sklopit ćete čvrsto primirje sa kršćanima, pa ćete zajedno krenuti prema neprijatelju koji je ispred njih, iza njih ima različite predaja. Kaže, vi ćete ih pobijediti i zarobit ćete veliki ratni plijen. Mi, muslimani i kršćani, zajedno se borimo protiv nekog zajedničkog neprijatelja. I pobijedimo. I dođemo do velikog ratnog plijena. I kada se budemo vraćali sa te borbe, kaže se da će jedan od kršćana na uzvišenju koje bude se prolazilo uzdići i pobost krst. I reći, ovo je bila bitka u ime krsta. A u osnovi nije bila to bitka u ime krsta. Zajedno smo učestvovali protiv zajedničkih neprijatelja iz nekih drugih razloga, ne iz vaših vjerskih. Muslimanu će biti krivo, ubit će tog koji je pobao krst. Poslije toga će se osvijetiti, prekinut će mirodopski taj ugovor. I nakon toga će doći do velikog sukoba i velikog okršaja između muslimana i kršćana. Veliko je okršaj između muslimana i kršćana. Ovo predaja je zabilježena kod Ebu Davuda. Što se tiče tog uzvišenja i tog mjesta, gdje se on tačno nalazi, definitivno to u Šamu, u blizini Damaska, po nekim predajama, da je to mjesto Dabik, zove se mjesto Dabik. U muslimom sahihu navedeno je detaljni opis mjesta ovog velikog okršaja, pa je Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu prenosi da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neće nastupiti čas sudnji dok se kršćani ne spuste do Dabika, gdje će susreti muslimanska vojska koje došli su iz grada, znači iz pravca Damaska, i bit će to najodobreniji ljudi na zemlji toga vremena. Kada se posafaju jedni ispred drugih, znači kršćani na jednu stranu, muslimani na drugu, kršćani će dovikivati: ne miješajte se između nas i oni koji su dojuče bili naši, a koje ste vi poslije toga uzeli, prisvojili sebi. I spominje se da ste kao ratni plijen uzeli
borit ćemo se samo protiv njih. Ovdje je poenta da će do samog sukoba između kršćana i muslimana doći zbog neke zajednice, populacije koja će biti u muslimanskim redovima, a kršćani će ih prepisivati sebi. Moguće da su to neki rani zarobljenici kršćanski koji su primili islam. I to je ono što tumači islamski učenjaci. Da najvjerojatnije neki ratni zarobljenici koji će primiti islam i koji će biti u muslimanskom taboru, a njima krivo, hoće da im se osvete. I kaže, dajte, nemojte se vi petati, oni su svakako bili vaš ratni plijen, šta se vi za njih brinete. Pa muslimani će to odbiti i reći, nikako, tako nam Allah, nećemo vas pustiti da napadate našu braću, pa će početi borbu protiv njih, jedna trećina tada će pobjeći i to će biti skupine koje Allah nikad neće oprostiti. Jedna trećina će poginuti u toj bici i to su najpriznatiji šehidi kod gospodara svjetova. Jedna trećina će tada pobijediti i neće pokliknuti pred tim iskušenjima. Nakon što dođe do oslobađanja, poslije te bitke dolazi do oslobađanja Istanbula, kada muslimani budu okačili svoje oružje i prebirali ratni plijen, kada je pojavit će se vijest da se pojavio Deđal. Uputit će se prema svojim porodicama kako bi što prije njega stigli do Šama. Ispostavit će se da je bila lažna vijest, ali da se sada pravo pojavio Deđal. Da se sada pravo pojavio Deđal. U drugoj predaji kod muslima se kaže i dok oni budu se spremali za borbu protiv Deđala, nakon što je došlo do pobjede nad kršćanima, neće uspjeti ni ratni plijen podijeliti, popravljajući svoje redove, stabilizirajući svoje redove, nakon što budu pozvani na namaz, tada će biti spuštene Isa, sin Marijemin. Znači, jako blizu prepliću se već mali predznaci sudnjega dana i veliki predznaci sudnjega dana. Što se tiče žestine te borbe između kršćana i muslimana, oslikana je slikovitim prizorom koji je zabilježio imam Ahmed i imam Muslim. Kaže se u toj predaji da kada ptica bude pokušala da preleti to polje iznad kojeg se dešava borba, pašće će mrtva od broja strelice i od broja oružja koje bude u vazduhu. Znači, ptica neće moći da preleti to polje. Gledali ste, je li bilo sa Čanakala ona slika, ne znam, gdje je dva metka se srela na bojnom polju, probila jedan drugo. To je jako teško da se desi. Stvarno treba da bude ispaljeno veliki broj municije da bi došlo do toga. I ovdje ptica neće moći da preleti na tim poljem, pašće mrtva od broja strelica koje budu ispaljene. Kaže, iz iste familije će biti i 100 učesnika. Poslije bitke, jedan preživjeli. I tada se govori da onaj preživjeli neće se radovati ratnom plijenu. 99 članova moje porodice ubijeno. I spominje mi se neki ratni plijen. Kaže, uopšte neće imati lezeta, niti imati zadovoljstva u tome da posjeduje ratni plijen. Ova dva detalja u stvari ukazuju koliko će ta bitka biti teška. U tim danima će doći do ponovnog oslobađanja Istanbula i to će biti bez borbe. Njihovo oružje će tada biti tekbir i tehlil. Tekbirat će i izgovarat će la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i to će biti pod vodstvom Mehdija. Interesantna je predaja kod muslima da će ta vojska za oslobađanje Istanbula u stvari biti 70.000 Ishakovih potomaka. A Ishakovi potomci su ne-Arabi. Znači, to je ova, izgleda, naša ralja. Koliko ćemo mi imati učešća u tome ili ne, stvari je tumačenje, vidjet ćemo ko doživi, bit ćemo jasni ove predaje. Kao što su nama mnoge sad predaje jasnije, pošto su se već obistinile, tako će tim ljudima ovo biti jasno. S druge strane, od Amra ibn Aufa se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će iz susreta doći muslimani stanovnici Hidžaza. Kaj najbolji muslimani će im doći stanovnici Hidžaza, tako da ovdje imaju učešća Araba. Da će u toj bitci biti, da li su potomci Ismailovi ili Ishakovi, vidjet ćemo. Poslije osvajanja Istanbula doći će do osvajanja Rima. Koji grad će biti prvi osvojen, Istanbul ili Rim, upitanje naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao Haraklijev grad će biti prvo osvojen, bilježi Ahmed al-Hakim. Ako bi uzeli da je Istanbul već osvojen, onda Rim je moguće da slijedi sada. I ima islamskih učenjaka današnjice koji su velikog ubjeđenja da će Rim biti osvojen bez vojnih intervencija. Jer smatraju Rimljane, stanovnike Rima, jako pronicljivim ljudima koji vole argumenti, koji vole dokaz. Kaže, kad tad će doći trenutak da studioznije se osvrnu po pitanju islama
i da će primiti islam, i da će primiti islam. Nije isključeno. Nije isključeno i bilo bi mi, pravo da vam kažem, meni bi bilo draže, manje mrtvih u svakom slučaju, a da ljudi budu spašeni. Ovo osvajanje može se ponoviti za vrijeme Mehdije Ise, jer Isa kao poslanik kojeg priznaju kršćani, moguće da će imati tokom svog boravka na zemlji određene kontakte i određene susrete sa stanovnicima Rima. Spominje se između ostalog i rat sa kosovskim narodima i pred sudnji dan borit ćemo se protiv naroda čija je obuća dlakava i lice su im široka kao štit, a jedra kao čekić crvenih lica i malih očiju. Bilježi Muslim. Da li se ovo odnosi na onaj sukob koji je bio za vrijeme Umejevića dok su još uvijek bili ashabi živi, kada su muslimani izvojevali veliku pobjedu protiv Turkmana i tada osvojili veliki ratni plijen, ili se možda odnosi na borbu protiv Tatara koja se desila 656. godine po Hidžri, kada su Tatari nadvladili muslimane, a onda svi primili islam. I ovo se nije desilo u historiji čovječanstva. Da se neko borio protiv vjerske zajednice, da ih je pobjedio i poslije toga da je primio njihovu vjeru. To je samo sa islamom. Tatari su tada 656. pomeli islamski umet i onda kad su poznali s islamom, primili islam. Moguće da se odnosi i na Jeđuđa i Međuđa, koji će tek biti, što sve tek predstoji, znači moguće da ova bitka odnosi i na to, vidjet ćemo, bit će nam jasnije u budućnosti. Poslije ovih događaja, kaže se, pojave vojske koje će napasti Kjabu i propasti u zemlju. Krenući da napadnu Kjabu i oni će propasti u zemlju, od Abdullaha ibn el-Kubtija prenosi da je rekao, ušli smo Harith ibn Abi Rabija, Abdullah ibn Safwan i ja kod Umu Saleme. Pa su njih dvojica upitali o vojsci koja će biti utjerana u zemlju. Čuli su za tu predaju. Ali hajde da čujemo preciznije od osobe koja je vidjela našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kako ona to opisuje. A kaže, to je bilo vrijeme u dani u kojima Abdullah ibn Zubair bio izoliran u Mekki. Hadžadž ibn Jusuf ga napada. Napada Abdullah ibn Zubaira, radijallahu anhu, time napada i Mekku. Pa Umu Selema kaza da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, potražit će utočište u Kabi, a na njega će biti poslana vojska, pa kada dođu do puste zemlje, bit će u zemlju utjerani. Znači, dok dođu do pustinja, bit će u zemlju utjerani. Umu Selema je upitana o onima koji su bili prisiljeni, šta je sa ljudima koji nisu otišli da okupiraju Kabu svojom voljom. I što je s ljudima koji se nalaze na tom mjestu, uopšte nisu vojska, trgovci. Možda ima ljudi koji su krenuli da podrže tog čovjeka koji u Meki, pa je ona rekla, i oni će biti u zemlju utjerani, a na sudnji dan bit će proživljeni po svojim nijetima. Kako si umro, tako ćeš biti proživljen, i ovo je zabilježeno kod muslima. Neće biti samo vojska, neće biti samo trgovci, bit će tu i trgovaca, i vojnika, i ljudi koji su krenuli da pomognu tog čovjeka kojeg treba biti pomoć, i svi će umrijeti, a bit će proživljeni shodno svojim nijetima. Ovakva je sudbina kad se družiš sa ljudima kojima je neminovna propast. Možeš biti dobar koliko hoćeš, ako si s ljudima kojima je propisana propast, moraš sa njima propasti. I čak u određenim predajama, kad su naređivano bilo raniji narode, kaže, gospodaru, među njima ima čovjek koji je pobožan, kad počnete sa njim, prvo njega, zato što nije odvraćao od zla, zato što nije navraćao na dobro. Ukoliko se nalaziš s griješnicima, a ne pokušavaš da pozitivno djeluješ na njih, onda je njihova sudbina i tvoja sudbina. U tim danima Meka gubi svoj značaj. Ebu Sejid il-Hudri radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neće nastupiti sudnji dan dok se ne prestane hodočastiti Kjaba. Ove godine u januaru, mjesecu tekućem, na stotine Bošnjaka se samo srelo pored Kjabe. Kolika je zainteresovanost i kolika je posjećenost Kjabe. Alhamdulillah. Doći će trenutak kada ljudi neće biti zainteresirani da obilaze Kjabu. I ovo je zabilježeno kod Ebu Jale ibn Hibana i Al-Hakima, koji smatra da je ovaj hadis zaslužuje i odgovara uslovima El Buhari i Muslima.
Ovo je među najkasnijim predznacima, malim predznacima sudnjega dana, da će se izgubiti interesovanje za Kjabom i to se već opet prepliče sa pojavom Jeđuđa i Međuđa. Ovo ne znači da neće biti vjernika na Dunjaluku, već znači da će ljudi biti spriječeni, možda zbog ratova, možda zbog drugih zabrana i problema. Jednostavno, bit će muslimana na Dunjaluku, ali neće odlaziti da obilaze Meku. Medina biva napuštena. Od velikih događaja koji su mali predznaci sudnjeg dana jeste da će Medina biti napuštena. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je, zaista će Medina biti napuštena kada bude najljepša. Vi vidite, iz godine u godinu Medina je sve ljepša i ljepša. Poslanikova džamija sve ljepša i ljepša. Sve bogatija i bogatija. E kaže, bit će napuštena onog trenutka kada bude najljepša. Tako da će psi i vukovi doći i mokriti po džami i po mimberu. Mokriti po džami i po mimberu. Ne možete vjerovati kako je teško ući u revdu trenutno. Od gužvi. I da dođeš do poslanikovog mimbera. Koliko je to danas teško. Spominje se psi i vukovi da će tu hodati i da će mokriti. Ovo je zabilježeno kod Malika u njegovoj muvati. A ovaj hadis ima osnovu u dva sahiha, izuzev što se ne spominju psi u dva sahiha. Arapi se vraćaju u širku. Od velikih događaja, koji su mali predznaci sudnjeg dana, jeste da će se Arapi vratiti. Širku je Buhurira, radijallahu anhu, prenosi da Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao, neće nastupiti sudnji dan dok žene iz Deusa ne budu gegale epo dhul-halsa. Dhul-halsa je njihov kip, plemena Deus. Kad dok žene, njihove žene, ne budu gegale oko tavafe, oko dhul-halsa, ponovno ga one napravili, ponovno ga oživjeli. A to je pleme Ebu Hureyre, radijallahu anhu. To je pleme Tufejlina Amira Deusija. To je njihovo pleme. Jako značajno pleme, oni žive ispod Medine, prema Jemenu, znači taj dio arapskog polotoka, oni nastanjuju. Vratit će se ponovno da obožavaju kipove. Neće nestati noći i dana sve dok se Lat i Uzad ne budu ponovno obožavali. To će trajati koliko Allah tjedne. Zatim će Allah poslati ugodan vjetar koji će usmrtiti svakog onog koji u svom srcu bude imao koliko i zrno gorušica od imana. Potom će ostati na zemlji samo oni koji su najgori ljudi koji će se vratiti vjeri svojih očeva. Ako bude Bošnjaka, bit će bogumili. Svi će se vratiti na ono što su bili prije Islama, a nadam se da nećemo imati svojih potomaka koji će se vratiti toj zabludi. Ova predaja je zabilježena kod muslima. Od velikih događaja kao mali predznak sudnjeg dana jeste nestanak Kurejšija. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najprije od svih ljudi nestaće Kurejšije. A samo što nije došlo vrijeme kada će žene prolaziti pored nanula, pored papuča i govoriti, ovo su papuče Kurejšija. A nema ko da ih obuje, nema ko da ih nosi. Ovo je zabilježeno kod Ahmeda i kod Ebu Jale. Ahmed Šakir Albani ga smatra vjerodostojnim. Malobrojnost Arapa jeste od preznaka sudnjeg dana. I mnogobrojni hadisi koji govore o malom broju Arapa prije sudnjeg dana, neki od njih ćemo naći kod Sujutija, kod Al-Skalanija, kod Heithemija i kod mnogih drugih, sve u svemu, pored onih tehnološkog napretka, pored moralne dekadence koje smo spomenuli kao preznake sudnjeg dana, definitivno u njih spadaju i te demokratske promjene. Vidite koliko dolazi do demografskih promjena, Bejtul Mahdis se oživljava, Mekka i Medina se gase. Nestaju Arapi, pojavljuju se, većina stanovnika će biti rimsko-bizantijskog korijena. Znači, skroz u potpunosti se mijenja ta demografska slika. Zatim, rušenje Kjabe. Mali predznak sudnjega dana, koji ubraja se definitivno u velike događaje, jeste da je rušenje Kjabe i kod Buhari i kod Ahmeda, zabilježen je hadis u kojem se kaže da će Kabu srušiti čovjek iz Etiopije, uzet će njene ukrase i skinut će sa Kabe njen pokrivač, kao da ga sada gledam, kaže naš poslanik sallallahu alaihi wasallam, ćelav, iskrvni iz globova, ruši je kamen po kamen. Spominje se krivonog, sa kratkim nogama, jako ružnog izgleda čovjek, kaže, ruši Kabu kamen po kamen. Ovo rušenje će biti kada Kaaba izgubi svoj značaj i svoju svetost kod stanovnika zemlje. Vi znate, godini slona je rođen naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. U godini slona
pokuša to je bilo da se sruši Kjaba. I nije se uspjelo, sačuvao je gospodar svjetova. Zašto? Iako nije bilo muslimana, ljudi koji su veličali Kjabu i svjetkovali Kjabu i poštovali Kjabu, bili su mušlici. Ali samim tim što je bilo nekoga ko će voljeti Kjabu i održavati Kjabu, Kjaba je bila sačuvana. Onog trenutka kada Kjaba više ne bude ništa značila ni jednom stanovniku zemlje, onda će Kjaba biti porušena, bit će porušena. Zaključak iz svih ovih predaja jeste da vidimo da tekstovi, ali i vidimo i naša svakodnevnica, da su sukobi i ratovi nešto što je konstantno u čovječanstvu i konstantno prati generaciju za generacijom i nema pedlja jednog na zemaljskoj kugli da neko nema tendencije da to prisvoji sebi. Znači nema nijednog pedlja, neko bi htio 49% Bosne i Hercegovine da prisvoji sebi. Znači ne može. Bosna i Hercegovina je cjelovita, jedinstvena sa svim onim teritorijama, a nije to sa manjim BH entitetom. Ima ljudi koji bi htjeli Sarajevo da prisvoje sebi. Dakle, ne, nije on ni bošnjački, ni oni muslimanski, ni on ništa, oni bi htjeli da to bude njihovo. Svaki pedalj zemaljske kugle neko ima ko vreba i ko pokušava da to prisvoji sebi. Ono što trebamo voditi računa jeste da smutnju treba maksimalno izbjegavati. Smutnju i fitnu trebamo maksimalno izbjegavati i naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inne sa'ide limen junnibal fitan, inne sa'ide limen junnibal fitan, inne sa'ide limen junnibal fitan." Kaže, doista je sretnik onaj koji se kloni smutnji, doista je sretnik onaj koji se kloni smutnji, doista je sretnik onaj koji se kloni smutnji. A onda u nastavu kaže: "A ukoliko i bude iskušan, pa se strpi, fevaha," kaže naš poslanik u završnici, fevaha, to je izraz divljenja i odobrenja. Ko bude iskušan smutnjom, problemom, fitnom, pa bude saburli, bude postojan, blagoli se njemu. Sa divljenjem, kaže naš poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, sa čuđenjem da mu pripada divljenje. Ovo je zabilježeno kod Ebu Davuda. Po pitanju stvari koje moramo voditi račun, jeste da u smutnjama moramo biti maksimalno strpljivi. Kada se desi smutnja, kada se desi problem, moramo biti maksimalno strpljivi. Huzejfa radijallahu anhu savjetuje, pa kaže: "Ta'awadu sabre qabla an yanzil bikum bala." Naviknite se, obučite se da budete saburni prije nego što nastupe problemi i smutnje. Vježbaj se, saburaj na sitnicama, mogu čuti, mogu da reagujem, neće to izazvati neke velike turbulencije. Vježbaj se na tome, na tim sitnim stvarima. Kad dođe krupno stvarno da si izvježban, čutiš, nije to tvoj posao da se ti petljaš. A kaže, kakve god smutnje da vas zadese, neće biti poput onih koji su zadesele nas, a poslanik bio među nama. Ono što je bilo od problema, ono što je bilo od smutnji u njihovo vrijeme bilo daleko, daleko teže i to je ono što niko poslije njih neće preživjeti. Sa'd ibn Waqqas radijallahu anhu upitao je poslanika sallallahu alaihi wa sallam: "Šta da radi ukoliko tokom smutnji čovjek upadne kod njega kući, u njegovu sobu i hoće da ga ubije?" Ka šta da radi? On ispružio ruku prema mene, hoće da me likvidira. Kaže, budi kao sin Ademov. Budi kao sin Ademov. I ovo je zabilježeno kod Ahmeda i Tirmidije. Šta je bilo sa sinovima Adem? Kabilom i Habilom. Kada je Kabil digao ruku da ubije Habila, Habil se povukao. Rekao, ja tebe ne želim da ubijem. Kako se ashabi ponašali kad je bila Hurra i ostali problemi? Kaže, sebi izdelio drvo u obliku sablje. Kada mogu bare malo da se odbranim, ako me neko napadne da me ne ubije isprava. Ali da ja ne mogu ništa. Udariš ga drvetom, ništa. Možda će ga malo zaboljeti, ali ga nećeš pobijediti. Znači, ako me ubije, ubije, ali malo barem da se odbranim. Ako si ti moju ruku ispružio prema meni, ja svoju ruku neću ispružiti prema tebi. Dozvoljeno je pobjeći tokom smutnje. Desi se nered, desi se smutnja, čovjek da pobjegne, da se udalji iz tog mjesta. I Ebu Bekret, znači nije Ebu Bekr, nego Ebu Bekr, Bekret radijallahu anhu, prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: desit će se smutnje, a poslije tih smutnji će nastupiti jedna posebna fitna
u koji će onaj koji stoji biti bolji od onoga koji hoda. Onaj koji hoda će biti bolji od onoga koji užurbano korača prema toj smutnji. A ukoliko u tom trenutku neko od vas bude imao deve, neka se drži svojih deva. Ako neko u tom trenutku bude imao ovce, neka se drži svojih ovaca. Ukoliko u tom trenutku neko bude zemljoradnik, neka se drži svojih plodova i svoje zemlje. Znači, drži se onoga u šta jesi. Ne, mi čujemo neki problem, a šta je bilo, ostavljamo trgovinu, ništa, ništa, hajde vidimo šta je bilo, guramo se, raspitujemo se, ulazimo, sebe izlažemo opasnosti, sebe izlažemo opasnosti. Zabranjeno je prodavati oružje u vremenu smutnje. I ovo je zabilježeno i prenešeno od Imrana ibn Husajna radijallahu ta'ala anhuma, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem zabranio prodaju oružja u vremenu fitne, u vremenu smutnje. Ovo je zabilježeno kod Bezara, do duše sa slabim lancem prenosioca. Propisano je mnoštvo dove tokom smutnje. Kada se dese problemi fitne i smutnje, trebamo da se okrenemo Allahu. Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Bit će smutnje iz koje se neće spasiti izuzev onaj koji dovi, ali dovom davljenika." Gotovo, nema više života. Gospodru, svjestan 100% da nijedan sebe ne može više da uradi. Samo je Allah taj koji može nešto nadnaravno da uradi da ga spasi. U trenutku davljenja. Znači, ta svijest, kad je tako, samo to može da uradi. I bit će spašen samo onaj koji tom trenutku bude od gospodara svjetova tražio da bude spašen. Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu kaže: "Es'ade nase fil fiten kullu khafi taqi." I ovo je opis fenomenala. Najsrećniji ljudi, ovo je od našeg poslanika prenešeno, najsrećniji ljudi u vremenu fitne je onaj koji je nevidljiv bogobojazan, koji se ne ispoljava. A kaže, najgori je onaj glasnogovornik koji uvijek nešto ima onda kaže, uvijek nešto ima onda progovori. Najveća opasnost je za onog koji je radozno i koji voli da se petlja gdje mu nije mjesto. A najsigurniji, najsrećniji je onaj koji je bogobojazni, koji se ne primjećuje. Ono što je opisan Džulejbib. Ako je tu, ne primjećuje se. A ako nije tu, ne fali. Jesmo svi tu? Jesmo. Nema Džulejbiba, to niko njega i ne računa. Taj čovjek je najsrećniji čovjek u fitni. Taj čovjek je najsrećniji čovjek u fitni. I opet se na kraj kaže, a opet će se i pored svega toga spati samo onaj koji bude Allaha, od Allaha tražio spas, ali dovom udavljenika, znači paničnom onom domom sa potpunom svijestju da nam niko ne može pomoći se zbog gospodar svjetova. Propisan je ibadet tokom smutnje. Kada se pojavi smutnja, mi trebamo da povećamo ibadet. I to se prenosi u muslimovom sahihu od Ma'kila ibn Sara, da je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: "El ibadet il herđ ke hijra ilaj." Ibadet u vremenu mnoštvo smutnje, mnoštvo ubistava, kad se dese velike smutnje, ibadet u tim vremenima je kao hijra poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Tokom smutnje se treba držati uleme. Jer el ulema varathatul anbiya. Učenjaci su nasljednici poslanika Muhammeda sallallahu. Pitajte učene ukoliko ne znate. Svi ti dokazi nam ukazuje kada se dese problemi i kada se dese smutnje da se okrenemo učenim ljudima u našoj zajednici. Pa nijedan učenic te neće savjetovati, spremi se. Protiv koga da se spremim? Protiv Muja, protiv Hasa, protiv... Pa to nije normalno. Kako da se ja mogu spremati protiv muslimana? Znači, kogod vas to savjetuje, klonite se tih. Tokom smutnje se treba držati džemata, zajednice. Ebu Idris al-Havlani prenosi da je čuo Huzejfa ibn Emana kako govori: "Ljudi su poslanika sallallahu alejhi ve sellem pitali o hajru, ja sam ga pitao o šerru, bojeći se da u šer ne upadne. Pa je rekao Allahov poslanice: mi smo bili u džahilijetu, bili smo u neznanju, nismo bili u islamu, pa nam je Allah dao ovu blagodat i ovaj hajr. Hoće li nakon ovog hajra biti šerra?" Pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: potvrdno. Poslije novog hajra, poslije novog islama bit će šerra. Pa sam rekao: hoće li nakon tog šerra biti hajra? Pa je rekao: hoće, ali će biti sa dehanom, bit će sa dehanom u sebi. A u čemu se ogleda ta dehana, Allahov poslaniče? Pa je rekao: ljudi će se u njima voditi sa mojom uputom. Znači, bit će na mojoj uputi, ali će kod njih biti i dobra i zla.
neće biti baš čisti, čisti od grijeha. Pa rekao, hoće li nakon toga hajra biti šera? Pa je odgovorio, da. Taj šer su pozivači na džehennemskim kapijama, pa ko im se odazove, bacit će ga u vatru. Rekao Allahov poslanik, opiši mi te pozivače koji pozivaju u džehennem, pa je rekao, to su ljudi naše boje kože i koji govore na isti način kako govorimo i mi. Znači ljudi, jedan od nas, ne prepoznaješ ga. Isti gen, isti jezik. Pa rekao, šta mi naređuješ da činim u tom vremenu? Kad počnu ljudi dozivati, hajde da se borimo protiv muslimana. Hajde da napravimo mi našu skupinu koja će da se bori protiv, kao u Halepu se ujedinilo 13 muslimanskih frakcija, da se brane od neprijatelja. I kada? 24 časa prije pada Halepa. Svo vrijeme 13 frakcija živi u Halepu, ljudi. I bore se međusobno. Kaže, prema Turskoj je oslobođeno, jedna vojska je oslobodila neku teritoriju, uzela od druge opozicijske, sunije ovi, uzela jedna protiv druge. Subhanallah. Nema, ko nije došao da i trvi, oni međusobno oslobađaju. I neko te zove, dođi u moju skupinu da se ja borim protiv neke druge muslimanske skupine. A šta mi naređuješ da radim? Kad drži se zajednice muslimana i njihovog vođe. Pa kaže, ako ne bude niti zajednice muslimana, niti vođe, kaže, onda se kloni svih tih skupina. Nemoj to da te interesuje. Nema zajednice muslimana, nema vođe, kloni se svega toga i drži se, kao uhvati se za korijen drveta, sve dok ne dođe smrt, a ti budeš na tome. Negdje se locira, negdje se smiri, čekaj smrt. Došao neko da te ubije, ja ako si ti prema meni ispruži ruku, ja prema tebi neću. Znači, neću da učestvujem u ubistvu. Ne smijemo dozvoliti da nas sve ove predaje blokiraju i ne smijemo dozvoliti da nas paralizuju i ne smijemo dozvoliti da nas ove predaje uplaše. Već trebamo samo naučiti da se nosimo sa ovim predajama i sa ovim izazovima. Ukoliko budemo čuvali naše jezike i naše ruke i ukoliko budemo čuvali našu vjeru, ako Bog da, ništa nam ovo neće smetati. Pored svih tih događaja, dunjaluka neće manjkati. Znači, zato nemojte da brinete ono što je došlo u predajama. Dunjaluka neće manjkati. Već smo spominjali mnoštvo pijaca da će biti presudnjivano. Šta znači mnoštvo pijaca? Mnoštvo tržnih centara, mnoštvo trgovačke robe, mnoštvo kupaca. Znači, novca ima. Zatim, doći će vrijeme, ljudi se neće radovati ratnom plijenu. Nisu to i potrebe više za ratnim plijenom da se oni ne raduju se novcu. Do te mjere da će doći vrijeme da će se povući rijeka Eufrat i da će iza sebe ostaviti zlatne doline. Kao što prenosi Buharija radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne povuče rijeka Eufrat, tako da se ukaže brdo zlata, pa će se ljudi sukobiti radi tog zlata, pa će od svaki 100 ljudi koji krenu prema tom zlatu, 99 poginuti, jedan se svega vratiti. Ove fitne i ove predaje nas trebaju podučiti, a 1400 godine hidžretske desila se je fitna kada se u Mekki jedna skupina muslimana blokirala harem i proglasili su se za Mehdije. Muhammed ibn Abdullah al-Qahtani je proglasio sam sebe za Mehdija i veliki broj ljudi ga je podržalo. Šejh al-Albani je bio živ tada, znači naš Balkanac, Albanac iz Šama, bio je živ tada. I ljudi, kad pogledaju, odgovara opisu, pored Kabe, pored crnog kamena stoji čovjek, ljudi dolaze i priznaju ga za halifu. Ako on je Mehdi, onda nema Mehdije. Kaže, spominje se da je Albani rekao tada, ja ću da sačekam. Ako je on Mehdi, sad će vojska da krene protiv njega i oni će da propadnu u zemlju. Ja ću da sačekam da oni propadnu, pa kaže onda lagamino za njima i da odem da ga prizna za svog halifa. Niti se zemlja otvorila, niti... Čovjek posle 40 dana okupacije Kabe ubijen. I zadnje riječi koje su tada se čule, stakfirullah, skontu, tek tada skontu, izgleda da nisam Mehdi. Koliko se budemo držali učenih, nećemo kogu da zalutati. Allah da vas nagradi na dolosku, na pristupno slušanje, da ove riječi budu dokaz nikako za nas, nikako protiv nas na sudnjem danu, a kogu da sljedeći put ćemo nešto govoriti konkretno o Mehdiju.